Jam asambleisti më i moshëm në asamblenë komunale të Zëmbëtokut. Ja sam najstariji odbornik Skupštine opštine Zubin Potok. Hapi mbledhjen e inaugurimit të asamblesë komunale të Zëmbëtokut. Otvaram svečanu ovoj sednicu inaugurisanja Skupštine opštine Zubin Potok. Ku i përshëndes Dhe pozdravljam kryetorin e komunës Miloš Perovićin, gradonačelnika Miloša Perovića asamblesë të nderuar, i odbornicima sve, e të gjithë pranishmit. poštovani odbornici i svi prisutni. Spori të gjitha të gjithë për verifikimin e mandateve zgjedhëm një komision prej 3 anëtarëve ose 5-ve. Prvo treba jedna komisija da se izabra, znači da se verifikuju ovi mandati ovih novih odbornika. Secila Treba 3 ili 5 ovih članova. edhe dëshiroj që ti propozojnë secila parti I molim anëtarët e vet. svaka partija neka predloži jedan, znači jedan koji će da bude član ove komisije. Vetë vendose koga predlaže. Po? Pošto je samo on, znači i on sam će da bude, Vedat. Vedat Mehmet. Goce? Sam i ti. Edhe Goce, ke Goce me. Može još jedan, zbon me koncept në tjen tek. Treba još jedan. Znači još jedan. Iz liste srpske još jedan Goce. Nemanja Garek. Dobro, Nemanja Garek. Ftoj asamblestët të bojnë betimin për asamblenë komunale. Ministrin t'ja shpërndon letrat për pronën e vetimit. I pozivam ministarstvo daje papire, znači i gde je zakletva, da oni daju zakletvu i svečanu izjavu. Une, Sefer Veseli, betohem Ja, kao odbornik Sefer Veseli, zaklinjem se ose deklaroj ili svečano izjavljujem ceremonisht se do të kryj me nder dhe besnikëri pa anime dhe pa ndërgjegje dhe sipas ligjit detyrat do t'i mbroj ushtroj autorizimet e mia si anëtar i Kuvendit Komunal të Zëmbëtokut në mënyrë të siguruar kurse për jetë dhe qetësi për të gjithë. Ja se Veseli zaklinjem, ja kao
Betur. Zaklinjem se. Što je kretovan? Na osnovu člana 57 Zakona o lokalnoj samoupravi, kao izabrani gradonačelnik polažem sljedeću zakletvu i svečanu izjavu pred odbornicima Skupštine opštine Zubin Potok. Ja, Miloš Pirović, zaklinjem se ili svečano izjavljujem da ću obavljati svoje dužnosti i vršiti svoje ovlašćenja kao gradonačelnik opštine Zubin Potok časno, lojalno, nepristrasno, savjesno i u skladu sa zakonom, kako bih obezbedio uslove za miran život za sve. On izjavio Miloš Perić, deklaruє svoje місце до такої мія, до тієї всієї компетенції, до мія секретарі комуни, зрозумів до того, мен де, без них рідно, мен вір панжа, мен держити, вони пайте, мен лізі, мен лізі, сігурай курси, понівєсти, ще протежив. Когато комунальни задумателства попълни градини, за мендой за неделя, Mislim da svi su dali zakletvu i ako hoće gradonačelnik kao uvodnu reč. Poštovani odbornici, predstavnici međunarodnih misija, uvaženi novinari. Kao novoizabrani gradonačelnik dugujem veliku zahvalnost našim biračima koji su nas podržali. Očekuje nas težak period. O daljim planovima opštine možemo više pričati nakon utvrđivanja činjeničnog stanja koje će utvrditi komisija. Želim da obavijestim javnost da će moj zamjenik gradonačelnika u narednom periodu biti Srđan Vulović. Pošto nas čeka ogroman posao, ne bih više hteo da dužim. Hvala. Nijedan od vas je predsjedavajući. Bravo, čije ćete?